Prvi čovjek SOA-e potvrdio hrvatski obavještajci razgovarali sa državljanima Bosne i Hercegovine. Evropska unija pristala na odgodu Brexita do 22. maja. Gotovo 100 ljudi, uglavnom žene i djeca, poginulo u potonuću skele na rijeci Tigris u Mosulu. U Bosni i Hercegovini pristup javnim uslugama u vodosnabdijevanju ima oko 60% stanovnika. Poštovani gledaoci, dobar dan. Obaveštajna afera Selefije i dalje je u fokusu javnosti u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj. Sigurnosno obaveštajna agencija Hrvatske i dalje negira da je vrbovala BH državljane za obaveštajni rad. No prvi čovjek agencije, Daniel Markić, ipak priznaje da su hrvatski obaveštajci razgovarali sa državljanima Bosne i Hercegovine. Ovo pitanje dospjelo je u javnost nakon pisanja magazina Žurnal da su hrvatski obaveštajci vrbovali BH državljane za prenošenje oružja. Više detalja ima Azira Hrustemović. Naime, web portal Žurnal objavio informaciju, odnosno razgovor, sa jednim od pripadnika, kako se navodi, selefijskog pokreta u Bosni i Hercegovini, koji je kazao kako su ga vrbovali hrvatski obavještajci da u Bosnu i Hercegovinu prenosi oružje, da će mu kao protu uslugu obezbijediti posao u Hrvatskoj, a ukoliko bi to odbio, da bi bio protjeran iz Hrvatske. U međuvremenu, odnosno nakon toga, zasjedao je Odbor za nacionalnu sigurnost Hrvatskog sabora, razmatrao je i usvojio izvještaj Sigurnosno-obavještajne agencije Republike Hrvatske. Direktor ove Hrvatske agencije je negirao ove navode. On je također demantovao ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragana Mektića, koji je jedini potvrdio postojanje ove afere. Direktor ove Hrvatske agencije je također kazao kako se nada da će sve razjasniti sa bosansko-hercegovačkom osom. Pogledajmo izjave hrvatskih zvaničnika. Nije bilo i negiram jasno da je to nije bilo. S tim osobama naravno da je SOA razgovarala i nadalje hoće razgovarati, jer moramo radi vlastite sigurnosti i sigurnosti naših susjeda i sigurnosti Europske unije i NATO saveza. I dalje ćemo razgovarati. Zabrinjava nas povratak boraca iz Sirije, iz Iraka, ne samo nas, nego cijelu Europu. I radimo po tome, to je jasna naša zadaća. Tu se radi po meni očito o potrebama dnevno-političke situacije unutar Bosne i Hercegovine, a prelomila se na Hrvatsku. Obavještajno-sigurnosna agencija Bosne i Hercegovine informisala je Vijeće ministara o ovom slučaju. Na sjednici juče nije bio ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine. Pogledajmo što je kazao predsjedavajući Vijeća ministara BiH. Najvažniji cilj njih i obavještajne agencije i nas u Vijeću ministara je da zaštitimo potpuni integritet države Bosne i Hercegovine u svakom smislu. Oni rade u skladu sa svojim nadležnostima, a mi se kao obavještajni izvršni odbor ne miješamo u operativne aktivnosti, niti imamo pravo da se miješamo u operativne aktivnosti. Vijeću ministara Bosne i Hercegovine kompletnu informaciju o ovom slučaju trebalo bi prezentirati Ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine, a o tim informacijama i podacima trebalo bi raspravljati i predsjedništvo. Studio. Za prvi dnevnik javila se Azira Hrustemović. Predsjedavajući Vijeće ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić najavio je mogućnost zatvaranja BH granice zbog migrantske krize. Procjene su da je u Bosni i Hercegovini oko 4000 migranata, a veliki broj njih ne prelazi preko zvaničnih graničnih prelaza. Potreban je stoga veliki broj službenika policije kako bi se ojačao 300 km dug prostor istočne granice. Pomoć je, podsjećamo, ponudila i mađarska vlada, no problem je što graničnoj policiji BiH već sada nedostaje oko 450 policijskih službenika. Ako granica prema EU ostaje hermetički zatvorena ili bude potpuno zatvorena, onda ćemo i mi ići na hermetičko zatvaranje naše granice prema istočnim susjedima. Dakle, moramo razriješiti odnose sa našim susjedima. U ovome trenutku na broju 2 po broju migranata su građani Irana koji dolaze u Srbiju kao turisti, a onda prelaze u Bosnu i Hercegovinu kao migranti.
O migrantskoj krizi danas je trebala biti održana tematska sjednica opštinskog vijeća Velika Kladuša, no do toga ipak nije došlo. Zašto, pitamo Harisa Domazeta. Tako je, tematska sjednica je trebala biti održana, međutim nije održana zbog nedostatka kvoruma. Naime, 14 vijećnika opozicije predvođenih strankama SDA, DNZ, Pokrenimo Kladušu, KSPP, ASDA i SDP BiH se nisu pojavili na današnjoj sjednici. Oni su izdali saopćenje za javnost u kojem navode i razloge zbog kojih se nisu pojavili na današnju sjednicu. Smatraju da nisu imali mogućnosti da zajednički pripreme ovu sjednicu, a također smatraju i krizni štab za pitanje migrantske krize na području Velike Kladuše nelegalnim, jer ga, kako kažu, općinsko vijeće kao jedino nadležno tijelo nikada nije ni formiralo. Ipak danas je održana sjednica kriznog štaba za pitanje migracija na području ove općine. Donesen je i zaključak o organizovanju protesta, a više o ovom zaključku u izjavi predsjednice kriznog štaba Elvire Abdić-Jelenović. Bosna i Hercegovina pristala da bude centar za migrante. Znači ona je to pristala, te zvanične odluke nema, nije objavljena ni u jednom službenom glasniku, niti se govori javno, ali smo mi građani općine Velika Kladuša toga svjesni. Stoga je evo i danas naša odluka da se ipak naši prosvjedi neće održati u Velikoj Kladuši i u kantonu, nego u Sarajevu. Na današnjoj sjednici kriznog štaba se također moglo čuti i nezadovoljstvo zbog mirala. Oni koji su prisustvovali ovoj sjednici su kazali da je miral bio privremeno rješenje na 15 dana za smještaj migranata koji su danima držali u blokadi granični prijelaz Maljevac. Međutim, danas se u miralu nalazi između 700 i 1000 migranata. Toliko za ovo javljanje iz Velike Kladuše. Studio. Bio je ovo Haris Domazit. Za danas najavljeni sastanak SNSD-a, SDS-a i PDP-a otkazan je na zahtjev predstavnika SDS-a i PDP-a. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik poručio je da je ova stranka spremna na pregovore o zajedničkom djelovanju na državnom nivou onog trenutka kada SDS i PDP to budu htjeli. Detaljnije Ljubiša Davidović. Tona. Nešto kasnije pokušat ćemo uključiti kolegu Ljubišu Davidovića. Jačanje regionalne saradnje i uspostava regionalnih inicijativa teme su sastanka radne grupe Evropske unije za Zapadni Balkan, koji se održava u Sarajevu. Sastanak je ujedno prilika za razmjenu mišljenja u pogledu evropskog puta ovih zemalja. Jačanje regionalne saradnje u fokusu je današnjeg sastanka na kojem učestvuju politički direktori zemalja članica Evropske unije za Zapadni Balkan. Ono što je zapravo istaknuto u izjavama koje su date medijima jeste da je regionalna saradnja veoma bitan faktor kada je u pitanju naš put ka Evropskoj uniji. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak izjavio je stoga da ovaj sastanak treba iskoristiti za dobijanje kandidatskog statusa Bosne i Hercegovine za punopravno članstvo u Evropskoj uniji. Najavio je i nada se da bi Bosna i Hercegovina taj status mogla dobiti do kraja godine, pa predlažem da pogledamo njegovu izjavu. Posebno se dakle se radi o ljudima koji poznaju situaciju, ne bave se sa Zapadnim Balkanom i Bosnom i Hercegovinom na bazi nekakvih mjesečnih izvještaja, nego gotovo svakodnevno, i radi se o ljudima koji vrlo dobro znaju i koji će vrlo mnogo imati utjecaja na ono što će biti dalje kreacije politika njihovih zemalja i Evropske unije po pitanju Balkana. Ovim sastankom zajedno predsjedavaju Bosna i Hercegovina i Rumunija. Rumunija kao predsjedavajuća Evropske unije, a Bosna i Hercegovina kao predsjedavajuća procesa saradnje jugoistočne Europe. Toliko bi bilo za ovo javljanje. Više informacija svakako donosimo u narednim informativnim emisijama. Studio. Za prvi dnevnik javila se Murisa Dučanović-Šljivar.
A kao što smo već rekli, za danas najavljeni sastanak SNSD-a, SDS-a i PDP-a otkazan je na zahtjev predstavnika SDS-a i PDP-a. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik poručio je da je ova stranka spremna na pregovore o zajedničkom djelovanju na državnom nivou onog trenutka kada SDS i PDP to budu htjeli. U nastavku idemo do Banja Luke, tamo nas čeka kolega Ljubiša Davidović. Da, za danas najavljeni sastanak rukovodstva Saveza nezavisnih socijaldemokrata sa delegacijama Srpske demokratske stranke i Partije demokratskog progresa na najvišem nivou oko eventualnog učešća ove dvije stranke u predstojećem formiranju Saveta ministara zajedno sa SNSD-om neće biti održan. Predsjednik Saveza nezavisnih socijaldemokrata Milorad Dodik izjavio je da su lideri SDS-a i PDP-a Vukota Govedarica i Branislav Borinović zatražili da se ovaj sastanak prolongira za narednu sedmicu zbog ranije preuzetih obaveza, ali i kako bi stranački organi ove dvije partije zauzeli stav po ovom pitanju. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik je ponovio da bi bilo dobro da sve partije iz Republike Srpske koje imaju svoje predstavnike u zajedničkim organima formiraju jedan zajednički jedinstveni blok koji bi zajednički nastupao u državnim organima, ali da se isto tako neće desiti ništa ukoliko SDS i PDP odbiju njegov prijedlog, jer SNSD, kako je rekao, ima kapacitet da sam formira savjet ministara i bez njih. U PDP-u ističu da nemaju ništa protiv pregovora sa SNSD-om oko njihovog učešća u predstojećem formiranju savjeta ministara. Predlažem da poslušamo izjave predsjednika SNSD-a Milorada Dodika i lidera PDP-a Branislava Borenovića. Imajući u vidu neke mogućnosti, odnosno najave, završni sastanak vezano za izbor i koncipiranje savjeta ministara, ja sam mislio da je potrebno da to radimo danas, kako u idućoj sedmici koju očekujemo te završne sastanke. Imali jasnu sliku o svem tom? Taj razgovor sam po sebi znači da ćemo čuti kakvi su stavovi njihovi i da naravno mi kažemo svoje neka razmišljanja, a mislim da je jako teško sad govoriti i da je, ne mogu da kažem, daleko, ali je jako daleko govoriti o nekoj vrsti, takve vrste saradnje koje vi govorite, jer koliko vidimo već je tu formiran neki koalicioni kapacitet koji se kreće oko SDA, HDZ-a i SNSD-a. Za razliku od PDP-a, rukovodstvo Srpske demokratske stranke nema jedinstven stav kada je u pitanju saradnja sa SNSD-om po bilo kom pitanju, pa i po pitanju formiranja savjeta ministara. Iako postoji od ranije stav glavnog odbora SDS-a da je otvorena mogućnost koalicije sa SNSD-om na državnom nivou. Jedan dio rukovodstva SDS-a je za, a drugi protiv bilo kakve saradnje sa SNSD-om. Koji od ova dva tabora će biti jači i da li će doći do saradnje SDS-a i PDP-a sa SNSD-om kada je riječ o formiranju savjeta ministara, bit će poznato naredne sedmice. Studio. Iz Banja Luke se javio Ljubiša Davidović. Evropsko vijeće jednoglasno je donijelo odluku da se povlačenje Velike Britanije iz Evropske unije odloži za 22. maj 2019. godine. Odlaganje je odobreno pod uslovom da donji dom britanskog parlamenta naredne sedmice podrži sporazum o povlačenju. U međuvremenu više od 2 miliona ljudi potpisalo je peticiju za otkazivanje Brexita. Broj potpisnika peticije kojom se britanska vlada poziva da odustane od aktiviranja članka 50 o izlasku iz Evropske unije premašio je 2 milijuna. Službena web stranica peticije srušila se pošto je rekordni broj ljudi u istom trenutku pokušao potpisati se, objavio je odbor za peticije britanskog parlamenta. Peticija se potpisuje na službenim stranicama britanskog parlamenta. Brojne slavne osobe i parlamentarci pozivali su na potpisivanje peticije. Gotovo 100 ljudi, uglavnom žene i djeca, poginulo je u potonuću skele na rijeci Tigris u Mosulu u jeku proslave kurdske nove godine i majčina dana, što je najteža nesreća ove vrste u Iraku posljednjih godina. Irački premijer Adel Abdel Mahdi, koji je došao na mjesto nesreće i u mrtvačnicu gdje su dovezena tijela, proglasio je trodnevnu žalost. Iz UN-a su saopćili kako žale zbog strašne tragedije. Širom Novog Zelanda održani su programi prisjećanja i odavanja počasti žrtvama terorističkog napada u džamijama Elnor i Linwood. Prvu džumu na Novom Zelandu nakon terorističkog napada na džamije u Christchurchu, u kojem je ubijeno 50 i ranjeno još toliko muslimana, obilježilo je emitiranje ezana uživo na državnim radio i televizijskim kućama. Mnoge žene na Novom Zelandu odazvale su se pozivu premijerke Jacinde Ardern u znak solidarnosti s muslimanima te su nosile marame.
Ručna bomba bačena je jutros u dvorište ruskog konzulata u Ateni, ali nije eksplodirala, saopćila je policija. Bombu je bacila osoba koja je prošla pored zgrade na motoru, u akciji tipičnoj za neke ekstremno ljevičarske grčke organizacije. Policija pokušava da utvrdi da li je ta akcija povezana sa kasnim otkrićem jednog zapaljenog motocikla u središtu Atene. Sjeverna Koreja povukla je svoje osoblje iz Međukorejskog ureda za vezu, saopćeno je danas u Južnoj Koreji. To je uslijedilo nekoliko nedjelja poslije neuspjelog samita sjevernokorejskog vođe Kim Jong-una i američkog predsjednika Donalda Trumpa. Drugi samit SAD i Sjeverna Koreja u Vijetnamu prošlog mjeseca propao je zbog neslaganja oko američkih sankcija Pjongjangu. Na konferenciji NATO agresija na Saveznu Republiku Jugoslaviju 20 godina poslije, predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić rekla je da je bombardovanje Savezne Republike Jugoslavije 99. godine bila greška drugih, a ne građana koji su usred Europe na kraju 20. vijeka bili žrtve onih sa kojima su se u dva svjetska rata borili. Brnabić kaže da Srbiji niko ne treba da spočitava greške iz prošlosti jer je svjesna da nije bezgrešna i da će nastaviti da gradi mostove kao onima s kojima je 99. godine se nije razumjela. Jer je jedini put da ostvarimo sve naše potencijale, a ja verujem i znam da ih imamo mnogo, da se okrenemo u budućnosti, partnerstvu i saradnji. Ponosna sam zato što mi se čini da smo u poslednjih 5 godina uspeli da pokažemo da se Srbija okreće budućnosti, da popravljamo mostove i one koji su fizički srušeni tokom bombardovanja i mostove sa našim partnerima koji su nas tada napadali. Pravna klinika za ljudska prava za studente pravnih fakulteta u Mostaru otvorena je danas. Događaj je pratila Sabina Buzaljko. Sabina, šta je osnovni cilj ovog projekta? Pa Pravna klinika za ljudska prava za studente pravnih fakulteta u Mostaru dio je projekta Inicijativa za pravnu sigurnost i efikasno pravosuđe u Bosni i Hercegovini. Osnovni cilj projekta je pružanje podrške primjeni sudske prakse u Bosni i Hercegovini koja je neophodna kako bi se osigurala pravna sigurnost i doprinijelo boljem funkcionisanju pravosudnog sistema u Bosni i Hercegovini. Prisutnima su se obratile Alena Husein-Begović, dekanica Pravnog fakulteta Univerziteta Džemal Bijedić i profesorica Alena Jurić, prodekanica za nastavu Pravnog fakulteta Sveučilišta u Mostaru. One su istakle važnost saradnje ova dva fakulteta, ali i samu važnost otvaranja jedne ovakve, dakle, klinike za ljudska prava. Kažemo još i to da je ovaj projekat realizovan uz pomoć donacija Kraljevine Norveške. Toliko iz Mostara. Sabina, hvala za sada. Na BH tržištu rada trenutno je najviše zaposlenih u posljednjih 15 godina, podaci su Agencije za rad i zapošljavanje u Bosni i Hercegovini. Na evidencijama zavoda u Bosni i Hercegovini nalazi se 435.266 nezaposlenih, što je najmanje od 2005. godine, pokazuju podaci Agencije za rad i zapošljavanje u našoj zemlji. Najveći rast zaposlenosti u proteklom periodu zabilježen je u sektoru poslovanja nekretninama, administrativnim djelatnostima i prerađivačkoj industriji. Prema nedavno objavljenim podacima Svjetske banke, Instituta za međunarodne ekonomske studije iz Beča, najveći problem s poslom u Bosni i Hercegovini imaju mladi ljudi, od kojih 70% nije trajno zaposleno. Njemačka inicijativa za pronalaženje dobavljača u zemljama Zapadnog Balkana bit će održana 6. juna u Dortmundu. Cilj projekta je da se u okviru jednodnevnog događaja odabrane kompanije iz Bosne i Hercegovine i zemalja Zapadnog Balkana sastanu sa njemačkim firmama koje traže dobavljače robe i usluga iz traženih djelatnosti poslovanja. Zainteresovane njemačke kompanije dolaze pretežno iz metaloprerađivačkog sektora, dobavljačkog sektora za autoindustriju, sektora prerade i proizvodnje materijala od plastike, kao i elektro i elektronskog sektora. Srbija će do kraja 2020. godine imati novih 700 megavata električne energije u sistemu dobijenih iz obnovljivih izvora, izjavio je pomoćnik ministra rudarstva i energetike Miloš Banjac. Izgradnja 6 biogasnih postrojenja u Srbiji rezultat je petogodišnjeg projekta koji su provodili Ministarstvo rudarstva i energetike i program Ujedinjenih nacija za razvoj.
U toku je i realizacija projekata kojima treba da se omogući da se bar 10 gradskih toplana transformiše tako da počnu da koriste biomasu umjesto klasičnih energenata kao što su mazut ili ugalj. U mjestu Donje Crnjelovo kod Bijeljine za 10 dana počinju radovi na izgradnji sistema za navodnjavanje. Ugovor o realizaciji projekta vrijednog 3,8 miliona maraka danas su u Bijeljini potpisali ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske i gradonačelnik Bijeljine. Rok za završetak radova je 8 mjeseci, a pripreme počinju odmah. Neko malo kašnjenje, što kažete. Radi se o sistemu za navodnjavanje na 511 hektara i to je samo prva faza budućeg projekta, jer mi želimo ovdje u Bijeljini, i to smo idejnim projektom razradili, da izgradimo sisteme za navodnjavanje na nekih 11.000 hektara i nekom dinamikom od 500 hektara godišnje. Upravo i ljudi u Donjem Crnjelu najviše se bave intenzivnom poljoprivrednom proizvodnjom, a to je proizvodnja povrća i sigurno da će im ovo dobro doći. Svjetski dan vode obilježava se svake godine 22. marta s ciljem podizanja svijesti javnosti i usmjeravanja globalne pažnje na značaj i važnost vode te promociju održivog korištenja postojećih vodnih resursa. Ovogodišnji slogan Svjetskog dana voda je "Ne ostavimo nikog iza, voda za sve". Prema podacima UN-a, više od 2 milijarde ljudi širom svijeta živi bez vode za piće u svojim domovima. U Bosni i Hercegovini pristup javnim uslugama vodosnabdjevanja ima oko 60% stanovnika. Povodom Svjetskog dana voda u Zenici je održan seminar pod nazivom "Zdravstveni rizici dvojnog napajanja kućnih vodovodnih instalacija". Organizator skupa je Institut za zdravlje i sigurnost hrane Zenica. Na seminaru je razgovarano i o trendu kretanja kvaliteta vode na području Zeničkog Dobojskog kantona, kao i nesaniranim đubrištima i septičkim jamama, kao dodatnim rizicima dvojnih napajanja kućnih vodovodnih instalacija. Dvojno napajanje u kućnim instalacijama je više zastupljeno u ruralnim područjima, a stanovništvo, nažalost, još nije toliko podignuta svijest kakvi rizici donose to dvojno napajanje, a predstavit ću također publici koji su to živimi organizmi koji utiču, koji se mogu prenijeti u naš organizam i zazvati zdravstvene probleme, kao što legionela, pseudomonas, šigela, norvak virus, enterovirus i tako dalje. Oko 225.000 maraka dodijeljeno je danas potpisivanjem ugovora za dodjelu grant sredstava u okviru projekta "Smanjenje faktora rizika za zdravlje stanovništva BiH". Ova sredstva dodijeljena su za 17 projektnih prijedloga koji će biti usmjereni na poboljšanje zdravlja BiH stanovništva kroz smanjenje hroničnih bolesti te promovisanje zdravih životnih navika. Hronične bolesti među stanovništvom uzrokuju rasprostranjeni faktor rizika, od kojih su najčešći fizička neaktivnost, prekomjerna težina, pušenje i konzumiranje alkohola. A u Bosni i Hercegovini, nažalost, preko 60% stanovništva umire od kardiovaskularnih oboljenja, upravo kao posljedice nezdravih stilova života. Ciljana populacija na koje se projekat odnosio, to su predškolska djeca, školska djeca, omladina, nastavnici, zdravstveni radnici, uposlenici lokalnih vlasti, lokalnim zajednicama. U Sarajevu je održana premijera dugometražnog igranog filma "Duran" BH reditelja Faruka Sokolovića. Riječ je o trećem nezavisnom filmu produkcijske kuće Mebius Film iz Sarajeva. "Duran" je priča o stvarnosti BH društva, o zaboravljenim radnicima i seljacima, o snovima, ljubavi, prijateljstvu, zločinu i kazni. Film je velikim dijelom zasnovan na istinitoj priči. Ovo je priča u stvari o običnom čovjeku. O čovjeku kakvi danas ima svuda oko nas, u našim susjedima. Dakle, čovjek koji u 50. godini izgubi posao, koji se nađe u jednoj beznadežnoj situaciji, pronađe neku energiju da stvara ponovo život. Zatvorene su još jedne svjetske igre specijalne olimpijade. BH sportisti su u Abu Dhabiju predstavili našu zemlju u najboljem svijetu i vratili se sa 10 medalja. Doček je upriličen na stadionu Tušanj, gdje se trenutno nalazi i naša reporterka Mirela Bektić.
Spustila se zavjesa na još jedne svjetske igre, specijalne olimpijade. Kao i otvaranje, u spektakl pretvoreno je i zatvaranje, kako čujemo, uz učešće velikih svjetskih muzičkih zvijezda. A sportisti specijalne olimpijade Bosne i Hercegovine ove igre pamtit će sigurno kao jedne od najuspješnijih na kojima su nastupali. Naime, 10 medalja u 4 sporta u kojima su nastupali je rezultat na koji sigurno naša zemlja može i mora biti ponosna. Ovdje je zaista vladala pozitivna atmosfera i naša ekipa dočekala je BH olimpijce, a u nastavku poslušajmo i jednog od njih šta kaže. Ovo je veliko za mene gdje mi je, gdje sam ovo pokazao na najbolji mogući način sa dvije osvojene medalje koju sam njemu posudio prijatelju. Jednu sam osvojio u singlu, a drugu sam u dublu osvojio i to je dokaz koliko meni ovo znači. Kako nam kažu i specijalne olimpijade Bosne i Hercegovine, Ujedinjeni Arapski Emirati kao organizator jedne od najuspješnijih i najbolje organizovanih specijalnih olimpijada najavili su i otvaranje novih fondacija čiji cilj će biti promocija sporta namijenjenog osobama sa invaliditetom. A mi ćemo svakako i u našim narednim informativnim emisijama pažnju posvetiti BH olimpijcima i više govoriti o njihovom uspjehu. Iz Tuzle se javila Mirela Bektić. A naš najbolji teniser Damir Džumhur plasirao se u drugo kolo Masters turnira u Majamiju. Sinoć su odigrane prve 4 utakmice 28. kola košarkaške Eurolige. U derbiju u Moskvi CSKA je savladao Fenerbahče. Košarkaši moskovskog CSKA pobjedili su Fenerbahče na domaćem parketu s rezultatom 70-68 u 28. kolu. Moskovljani su se osvetili Feneru za poraz u prvom duelu u Turskoj i došli na pobjedu za ostatka na vrhu tabele Evrolige. Ipak, porazom od 2 poena razlike, tim Željka Obradovića je zadržao prednost u međusobnom okršaju nad ekipom CSKA, s obzirom da je Fener u Ulker Areni slavio sa 79-75. Bio je to pravi derbi u kojem se pobjednik nije znao do posljednje sekunde, jer je odlučivala penal završnica. Dixon je promašio drugo slobodno bacanje za Fener, pa je CSKA mogao početi da slavi. Najbolji kod domaćeg tima bio je Klajbun sa 16 poena i 8 skokova, dok je kod Fenera Kalinić imao 17 poena, 7 uhvaćenih lopti i 4 asistencije. Veoma dramatično bilo je i u Minhenu, gdje je Bayern savladao Barcelonu sa 73-71 i ostao u trci za plasman u playoff. Iako je Barca imala prednost od 11 poena sredinom treće četvrtine, došlo se do uzbudljive penal završnice u kojoj se bolje snašla Barcelona. Bayern je imao svega 6 sekundi za posljednji napad, što je bilo dovoljno Kaponenu da presudi svom bivšem klubu pogotkom uz zvuk sirene. Bayern sada ima 13 pobjeda i 15 poraza i u naredna 2 kola igraće sa Daruša Fakom i Gran Canario. Barcelona izgubila šansu za poziciju broj 4, koja garantuje prednost domaćeg terena u nokaut fazi Euroligi. Iako je Gran Canaria Arena jedno od najtežih gostovanja u Euroligi, Olympiakos je važio za favorita u Španiji. Međutim, Kanarinci su deklasirali tim Davida Blata sa 90-67. Olympiakos je smanjio svoje šanse za odlazak u top 8, jer je trenutno deveti sa omjerom 14-14. Gran Canaria je ovo bio 8. trijumf u sezoni. Košarkaši turskog Anadolu Efesa odnijeli su pobjedu iz Podgorice, savladavši budućnost s rezultatom 91-84. Meč je riješen u prvom poluvremenu. Efes je posle prve dionice imao plus 8, a na poluvremenu već plus 13, posle 15 minuta i plus 18. Maksimalna prednost gostiju bila je 20 poena razlike, ali je budućnost uspjela na kraju da izbori častan poraz na oproštaju od svoje publike u Euroligi, jer gostuju zadnja dva kola. Efes se učvrstio na četvrtoj poziciji, koja garantuje prednost domaćeg terena u razigravanju. Toliko u prvom dnevniku. Sve vijesti pronađite i na našem portalu bhrt.ba. Hvala na povjerenju.